Na Rusiju je tokom noći i jutra izveden žestok napad dronovima, a eksplozije su zabeležene širom zemlje, a u gradu Orelu posle napada izbio je požar u naftnom skladištu. Cisterna sa naftnim derivatima zapalila se na skladištu nafte u Orelu nakon pada neprijateljskog drona, rekao je guverner Andrej Kličkov. On navodi da žrtava nije bilo i da se požar lokalizuje. Eksplozije su se čule i u Kursku, gde je ruska vojska odbila napad bespilotnih letelica. Detonacije su zabeležene i u oblastima Moskve, Tule, Brjanska, Belgoroda i Sankt Peterburga. Guverner oblasti Nižnji Novgorod Gleb Nikitin javlja da su u utorak ujutro bespilotne letelice napale objekat kompleksa goriva i energije u industrijskoj zoni Kstov. On također navodi da je izbio požar na jednom od postrojenja za preradu nafte. U prepodnevnim satima bespilotne letelice napale su industrijsku zonu Kstovo, objekat kompleksa za gorivo i energetiku. Sada specijalne službe rade na licu mesta, koristeći sve potrebne snage i sredstva da lokalizuju požar na jednom od naftnih derivata, rekao je Nikitin.